Vidiš, sve plejtuje, sve ovdje ćemo da se tradujemo. Proceti grupu. Čekaj bre, Warrior nije plejt. Dobro, šta je? Neko šta je, nego je plejt. Au, moj gear loš jebot. Ima par piseva koji su mu ono, vidi, trinket mu 155. A dobro, samo moj trinket je mi ga lošo stvari. Upera! Ovo je neki pro, a? Kad izginemo, bit će pro. Bit će... Odmah se dižem i dolazim. Pa mislim, tu se odmah digneš, mislim, koliko prođe. Ok, samo te ne prvi poslala, tako da. Se nadam da neće biti. Više ovakvih egzibicija. Nešto sam alergičan na ovakve egzibicije. Duvaj ga bre, šta? Blinkuj se. Lako ti niko. Beware. I require a target. Ajke ima ono blinkove, imaš šta oće, bi ga i onda maniken. Tiho. Tiho, ali jako. Jebi ga, nisam prošao.
Beware. Šta ovdje treba, čini? Pitam šta ove radi, a mi ništa. Ovo mi treba. Patrolu se. Beware. Beware. Slay the trespassers. Flesh is weak. You will be crushed. Omeris. Finally, the ground blades. Beware. Be still, mortal. Death from above.
I do not have a target. Your penance is at hand. Almost. Sounds. Their pain shall enlighten you. Pytasz. Teraz miał już to poczny dungeon, ale... Da, iz ovog stuba treba staneš kad je channel sad se... My flock needs me! Nijedanite mi je povidio od ovdje, sad ću dodi. O, žurka, živim! Šta se drago? Imamo njega, Yao Weiu. A, dobro. I tire of your boorish presence. It seems I must deal with you myself. Be gone, rabble! Sveminakum. Out of my way! Feel the weight of your sins. Beware. You are no match for my power! Beware.
to spare. I require a target. Da ti ima socket.